Trebaš se, genije će da te naće. Genije, genije, moje ime viču. Ne znaš ko sam, a ja znam tvoju životnu priču. Zapamti da mi smo genijalna nacija. Nije zajebancija, knjiga informacija. Pa dobro, što se dešava, greške su sastavni deo fudbala. Sad, svakoj utakmici neko napravi grešku. Ovaj put i prošlog protiv Citya smo kažnjeni, to je za nauku. Mislim da su neke greške koje ne bi smele da se ponavljaju i nadam se neće u budućnosti, tako da... Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video i dobrodošli u novu životnu priču. Komentar s najviše lajkova je bila životna priča Aleksandra Mitrovića. Nadam se ćete uživati u ovom videu, ako vam se vidi obavezno bacite like i subscribe. Pišite mi dole u komentare predloge za sljedeću životnu priču i koja životna priča bude imala najviše lajkova, to jest čiji komentar bude imao najviše lajkova, tu ću životnu priču raditi, a sad mi prelazim na video. Aleksandar Mitrović je srpski profesionalni fudbaler koji trenutno nastupa na poziciji napadača u engleskom klubu Fulham i reprezentaciji Srbije. Rođen je 16. septembra 1994. godine u Smederevu. Već sa 18 godina UEFA ga je uvrstila na listu top 10 najtalentovanijih igrača u Evropi. Karijeru je započeo u omladinskoj školi Partizana koji ga je pozajmio fudbalskom klubu Teleoptik iz Zemuna. Prvi profesionalni ugovor je potpisao u junu 2012. godine s Partizanom, s kojim je osvojio prvenstvo Srbije. Polovinom 2013. godine Partizan ga je prodao belgijskom Anderlechtu uz obeštećenje od 5 miliona evra. S briselskom klubom je tokom 2 sezone osvojio prvenstvo Belgije, Superkup i Kup Belgije. Na kraju druge sezone postao najbolji strelac, a 2015. godine prešao u engleski Newcastle za 13 miliona funti. Početkom februara 2018. godine Mitrović je otišao na pozajmicu u Fulham do kraja sezone, iako su u novinama pojavili informacije da bi mogao da pređe u francuski Bordeaux ili čak u bivši klub Anderlecht. U dresu novog kluba debitovao je već 3. februara u pobjedi od 2-0 nad Nottinghamom. Prvi gol je postigao 21. februara u remiju sa Bristolom. Nakon toga postigao je 4 pogotka u 3 meča, te doneo svom timu 7 pobjeda u posljednjih 8 susreta. 3. aprila ponovo je pocepao mrežu Leedsa i omogućio Fulhamu pobjedu od 2-0. A što se tiče reprezentacije, s mladom reprezentacijom Srbije 2013. godine osvojio evropsko prvenstvo, te izabran za najboljeg igrača turnira. Od tada je redovno član srpske seniorske reprezentacije za koju je odigrao više od 30 mečeva. Inače, od malih nogu je volio i Partizan i Newcastle. Samim tim je uspeo svoj dečački san da zaigra utakmicu za Partizan kao i za Newcastle. Inače, Aleksandar Mitrović je u dugogodišnjoj vezi sa Kristinom Janjić, sa kojim je 2016. godine dobio sina Luku. Par i 30. decembra 2017. godine dobio i ćerkicu. Srpski fudbaler je u izjavama medija istakao da je roditeljstvo promenilo, te da je od dečaka koji je sa 20 godina stigao u Englesku da igra fudbal, postao odrastao čovek koji vodi računa o svojim postupcima na terenu i van njega. I da ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Ako vam zanima nešto dole, pišite mi dole u komentare. Također pišite ideje za sljedeće videe, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tog klipa ljudi, pozdrav!